Predsjednik Haitija Jovenel Moiz ubijen je u svojoj kući u sredu rano ujutru, potvrdila je vlada. Moiz je ubijen u svojoj privatnoj rezidenciji oko 1 sat ujutru u sredu. Haitijanski premijer Claude Joseph potvrdio je u saopštenju da je Moiza ubila grupa napadača. Oni nisu identifikovani, ali je navedeno da su sa španskog govornog područja. Grupa pojedinaca koji nisu identifikovani, od kojih neki govore španski, napali su privatnu rezidenciju predsjednika Republike i fatalno ranili šefa države, naveo je Joseph, opisujući napad kao gnusan, nečovečan i varvarski. Prva dama Haitija Martina Moiz je povrijeđen metkom u napadu, dodaje se u saopštenju. Ona je trenutno u bolnici. Jovenel Moiz je imao 53 godine.